Nakon prošlogodišnje uspešne berbe i prodaje malina od zasada posađenog pretprošle godine na 10 ari, porodica Žiga iz Stare Pazove je odlučila da ove godine proširi svoj malinjak na površinu od jednog jutra. Uložili smo tih 10 ari nekih 1000 evra, sve kompletno. Vratili smo tih 1000 evra i čak smo i nekih 500-600 evra na čistu zaradu. Znači, sa tih 10 ari sasvim zadovoljni smo sa zaradom, pa smo krenuli na veće površine, pošto nadam se sad bolje zaradi. Ovde ima 4.500 sadnica, radi se o sadnici polana. Tako i onaj prvi zasad je isto sadnica polana što je iz Paraga doneta. Ovim poslom počeli su da se bave na preporuku Slobodankinog rođaka iz Bačke i za sada su zadovoljni. Malina nije zahtevna za održavanje. Mora se voditi računa o prihrani za šta oni koriste organsku prihranu i pre sadnje su bacili stajsko đubrivo. Konsultuju se sa stručnjacima, a pored prskanja zaštitnim sredstvima najbitnije je zalivanje. Mora se prskati daleko od toga. Ali jedan problem je samo što se mora navodnjavati. Obavezno mora se napraviti sistem za navodnjavanje, sistem kap po kap. Znači tu moramo sad da sledeći posao nam je bušimo bunar i postavimo sistem za kap po kap i to je jedan problem što je malo, mora da se pazi na navodnjavanje, pošto voli dosta vode. Sa uzgojem maline iskustvo ima još jedna porodica Žiga iz Pazove. Oni su također pretprošle godine zasadili ovo bobičasto voće na 3,5 jutra, a sad smo ih zatekli kako pomažu. Teško, jeste se umorili danas? A ne, danas ne, jučer smo se umorili, jučer smo cijelo dan, a danas je malo već, evo još pola sata i gotovo. Kakvo je vaše iskustvo i zašto ste se odlučili za malinu? Pa malina, ovo je, a naročito što su, ovo su dvorodne maline, a naročito Himbotop je 6,5 do 6,8 pH vrednost treba za nju, a naše zemljište ovdje oko 7, tako da odgovara naše zemljište za tu. A i polane ne smeta toliko pH vrednosti, ona se ovdje dobro ide. Polana koja je upravo zasađena je mnogorodna malina i prve plodove očekuju u drugoj polovini jula, a sa prvog zasada već početkom jula. Ova vrsta maline raste žbunasto, na kraju sezone se oreže, a sa sljedećim prolećem niču novi izdanci. Slobodanka i Janko se nadaju da će već u aprilu imati i prve stalno rađajuće jagode alba, koje su zasadili prošle jeseni na površini od 2 ara. Želja im je da se bave i uzgojem kupina.